Emisiju Gost dana donosi vam Trend Radio. 106,9 i 102,1 MHz. I upeljali smo se točno u 9 sati u još jednu emisiju Gost dana. Ovog puta u gostima nam je gospodin Krunoslav Kralje. Dobro vam jutro. Dobro jutro vama i vašim slušateljima. Inače, voditelj EU projekta izrade studije prometnog razvoja Karlovačke županije, pa odmah se samo pitanje od sebe nameće. Kakva je to studija prometnog razvoja? Pa da, radi se o EU projektu, dakle projektu koji je sufinanciran sredstvima Europske unije iz Fonda za regionalni razvoj. Dakle, možda na samom početku da razjasnimo zašto studija i zašto sam taj naziv projekta. Dakle, kada govorimo u sektoru prometa, politika Europske unije je politika ulaganja. Dakle, da bi u nešto se ulagalo, moraju postojati određeni strateški dokumenti. Stoga je izrazito važno strateško planiranje. Dakle, s tim smo upoznati već duži niz godina u fazi pristupanja Europskoj uniji. Dakle, znamo da postoji strategija razvoja prometnog sustava Republike Hrvatske koja je usvojena prošle godine, čime su se stvorili uvjeti da se rade strateški dokumenti niže razine. Dakle, da bi možda vašim slušateljima bilo najjednostavnije to shvatiti, bez studije prometnog razvoja u narednom periodu iz europskih fondova mi ne bi mogli ostvariti nikakva sredstva. Dakle, to je ono možda najbitnije i možda jedan od razloga zašto se uopće radi studija prometnog razvoja. Možete li reći koji je cilj ove studije? Znači, o čemu se točno radi unutar te studije? Da. Dakle, pa vezano za to, mi ćemo sada govoriti o nekakvim izrazima kao što su održiva mobilnost, kao što je povezivanje regija. Dakle, kada sagledavamo Karlovačku županiju i prostor Karlovačke županije, možemo upratiti jedan negativan trend koji možemo nazvati populacijom stanovništva, dakle, koja je vrlo izrazita od 1953. pa sve do zadnjeg popisa 2011. godine, gdje je pala za 37%. Dakle, kao jedan uzrok tome, uz naravno ratna događanja i uz gašenje velikih gospodarskih subjekata, možemo navesti nedostatak mobilnosti. Dakle, usluge koje su dostupne nama, recimo u urbanim sredinama, kao što su obrazovne usluge, kao što su usluge zabave i sve ono što nudi urbana sredina, nije dostupno i odnosno manje dostupno onim građanima Karlovačke županije koji se nalaze na ruralnim dijelovima. Isto tako, opet kada gledamo na razini Karlovačke županije, ali sada možemo govoriti na razini Republike Hrvatske pa i cijele Europske unije, izrazito je velik udio prometovanja osobnim automobilom. Taj mod, odnosno oblik putovanja, možemo označiti kao energetski najneučinkovitiji, odnosno najneefikasniji. Iz tog razloga i politika Europske unije je takva da se potiču inovativni oblici mobilnosti, dakle takozvana održiva mobilnost, jel? Dakle, što ćemo još kasnije malo elaborirati, gdje želimo da se robe, usluge, ljudi sa mjesta A do mjesta B prevoze i onda se transportiraju na najkraćoj mogućoj udaljenosti uz najmanju potrošnju energije. Također, favoriziranje sustava javnog prijevoza naspram vožnje automobilom. Također, dakle, vrlo lako je tu upratiti to da jedan autobus koji voze 40 ljudi, naravno da će manje zagaditi okoliš nego jedna osoba koja se vozi u jednom automobilu. Jel? Dakle, to su sve neke stvari koje možemo sagledavati sa aspekta zdravlja ljudi, zaštite okoliša i održivosti sustava. Znači, zapravo možemo reći da je poseban naglasak stavljen upravo na očuvanje okoliša. Tako je, recimo još dva aspekta, znači zdravlje ljudi, očuvanje okoliša, te samu održivost sustava. Dakle, i vezano na to, i sama Europska unija u svojim nekim dokumentima jasno naglasila da trenutni oblici mobilnosti i trenutan prometni sustav koji je sada na snazi je potpuno neodrživ. Dakle, neodrživ je, što znači da ako
uzmemo onaj ekonomski scenarij do nothing, odnosno da ništa ne mijenjamo do 2040. godine, recimo, jel, došlo bi do potpunog kolapsa sistema. Uh-huh. Dakle, i dalje bi bili ovisni 90% fosilnim gorivima, i dalje bi svega 10% udio bio obnovljivih izvora energije u prometu, dakle, da ne govorimo o porastu broja vozila, o zagušenju prometa, dakle, uh-huh, prometna infrastruktura, to ne jednostavno ne bi mogla. Kakva je praksa u ostalim državama članicama Europske unije? Da, pa takozvana urbana mobilnost i ti novi oblici mobilnosti su zbilja važna tema u Europskoj uniji i planski se tome pristupa nekih zadnjih 20 do 30 godina, gdje se maksimalno želi izmjestiti promet sa cesta na, odnosno, na javni prijevoz. Dakle, maksimalno da se koriste sustav javnog prijevoza u smislu autobusa, tramvaja, naravno tu su i oni jednostavni oblici mobilnosti kao što je pješačenje, kao što je biciklizam, pa još jedan novi pojam, to je integrirani javni prijevoz, koji praktički integrira sve modove u jedan sustav, koristi se jedna tarifna unija u smislu, dakle, jedna karta za sve modove prijevoza, nema preklapanja linija, što znači da vi se dopeljate, recimo, da jednostavno objasnim, biciklom na stanicu, recimo, vlaka, imate osigurano mjesto gdje ćete odložiti bicikl na siguran način, vlakom se vozite na svoju destinaciju, tamo vas odmah čeka autobusna stanica ili tramvajska stanica, ako se radi u gradu koji ima tramvaj, gdje opet onda ste povezani, dakle, da možete doći u svaki dio, recimo, ako se radi u vašoj županiji, javnim prijevozom, da ne morate koristiti osobno vozilo. Uh-huh. Znači, to su te nekakve inovativni principi koje mogli bi objašnjavati do svakako slažem da je to inovativno, no što je sa našim građanima Republike Hrvatske, imaju li oni uopće sluha za, žele li napustiti svoj osobni automobil i pratiti ovakav trend? To je odlično pitanje. Upravo i to je razlog što se takve nekakve stvari vrlo sporo uvode. Dakle, isto govorimo o problemu koji nije svojstven za samo Karlovačku županiju, Hrvatsku, nego je to pitanje Europske unije. Dakle, ljudi su navikli koristiti osobno vozilo, a i da ne bi nekoga uvrijedili, dakle, s obzirom na nekima je to jednostavno potreba. Jer ti inovativni principi, recimo, javnog prijevoza u ruralnim sredinama još nisu zaživjeli. Tako da mi moramo i razumjeti te ljude koji se nalaze, recimo, u okolici Karlovca, ali doslovce možda i bi koristili javni prijevoz, ali jednostavno nema ponude. Što dolazimo do tog začaranog kruga. Dakle, transporteri će reći, pa što ću ja voditi tamo liniju, Nemam potražnje, nemam putnika. Putnici pak s druge strane govore, ne ide, ne koristim javni prijevoz jer je nepostojeći. Dakle, jedan od vrlo bitnih stvari i neka tema budućih europskih projekata koji će biti na ovu temu je podizanje svijesti. Dakle, podizanje svijesti, edukacija koja treba biti, znači, i od onih najmlađih usmjerena na najmlađe, preko, dakle, i srednjoškolaca, pa i na sve ostale naše građane. Evo, čuli ste, educirat ćete se kako ne ići autom na posao, iako ja živim ovdje u kvartu pa sam došla autom. Sramo je bilo. Vraćamo se za 4 minute natrag u emisiju Gost dana. Emisiju Gost dana donosi vam Trend Radio. I evo, brzinom unije, vratili smo se u emisiju Gost dana i to uz današnjeg gosta, gospodina Krunoslava Kralja, inače voditelja studije prometnog razvoja Karlovačke županije. Koliko je ova studija koštala? Pa dakle, ugovor o dodjeli bespovratnih sredstava je potpisan prošle godine, 28. svibnja, i ukupan iznos projekta je 3 milijuna i 364 tisuće kuna. Od tog iznosa 85% su sredstva Europske unije, dakle, iz Europskog fonda za regionalni razvoj, dok 15% spada na, dakle, korisnike na Karlovačku županiju i na partnera Razvojne agencije. Dakle, nisam spomenuo da je Razvojna agencija Karlovačke županije Karla partner na projektu i koordinator praktički svih aktivnosti. Možda ovdje još važno naglasiti, pošto će slušatelji malo će to isto biti bitno, što izlazi iz naših sredstava. Dakle, ovo sufinanciranje od 15% je još dodatno prijavljeno na jedan fond, to je fond Ministarstva regionalnog razvoja. Uh-huh. Zove se Fond za sufinanciranje vlastitih udjela u europskim projektima. Tako da su ostvarena i tu sredstva, tako da možemo govoriti o nekakvom ukupnom vlastitom udjelu od 3%. Uh-huh.
Dakle, to je izuzetno povoljan financijski okvir u kojemu je sa zbilja minimalno 3% ovoga učešća sudjeluje u Karlovačkoj županiji razvojna agencija, a jel ostatak onda se namiruje iz bespovratnih sredstava Europske unije. A, pričali smo o štetnosti, o automobilima, o tome kako zamijeniti auto za možda neki drugi vid prijevoznog sredstva, no vjerojatno se naši slušatelji i gledatelji u ovom trenutku pitaju, pa dobro, što je sa autima na struju? Sve više i više ih ima. Jel možete to malo pojasniti? Pa da. Jel postoji možda kakav statistički podatak koliko uopće Karlovčana ili ti građanina Karlovačke županije vozi auto na struju? Na struju ne, ali imam jedan drugi podatak. Ali da bi odgovorio na vaše prvo pitanje, što je sa autima na struju? Dakle, pratimo što se događa ovoga u svijetu i htio bih naglasiti također nešto vrlo bitno vezano za strateško planiranje na razini Europske unije. Vrlo jednostavno je i dosta jasno naglašeno u bijeloj knjigi o transportu, dakle White Book on Transport, to je jedan strateški dokument Europske unije koji se bavi transportom, da bi do 2050. godine, dakle potpuno trebalo izmaknuti vozila pogonjena konvencionalnim pogonom iz urbanih sredina. Znači, u tom slučaju nositelji prijevoza bi bila dakle, sva vozila koja nisu pogonjena benzinom, dizelom i tako dalje i javni prijevoz. Dakle, tu dolazimo do tih električnih vozila, dakle, pratimo što se dešava, dakle, vidimo da i sad sva ta tehnologija postaje sve pristupačnija, iako se to dalje visoke cijene tih vozila i postoje određene subvencije od strane države u zakupnju tih vozila, ali dalje tu još uvijek dosta osjetljiva tema i nije još dobila onaj svoj pravi zamah, ali apsolutno hvale vrijedna stvar da se takve stvari potiču i naravno da je to cilj i jedan temelj održive mobilnosti upravo takva vozila. A što se tiče prometovanja u Karlovačkoj županiji, dakle u sklopu projekta studije prometnog razvoja Karlovačke županije, u tom procesu strateškog planiranja odvijalo se više bitnih stvari, a možda jedno od najbitnijih je prikupljanje podataka, odnosno analiza postojećeg stanja, kako bi se ti podaci mogli evaluirati, unijesti u jedan program koji se zove prometni model, te kako bi se iz tog prometnog modela onda mogli definirati ciljeve i mjere razvoja prometnog sustava u narednom periodu. Dakle, ono što naša studija u glavnini mora producirati, to je utemeljene mjere i ciljeve razvoja prometnog sustava Karlovačke županije. Dakle, strateški temelj, da bi mi znali na koji način planirati prometni sustav u narednom periodu. Dakle, to je ono što je vrlo bitno. Dakle, tu je provedeno jedno sveobuhvatno istraživanje koje je obuhvatilo sve gradove Karlovačke županije sa svim prilazima, dakle iz pripadajućih općina. Dakle, radilo se na terenu u suradnju prometne policije svih gradova kojim ovim putem želim zahvaliti. Zbilja su pružili ovoga jednu zbilja dobru suradnju. Gdje su se recimo anketirali građani, zaustavljala se vozila, radile kordonske ankete, isto tako brojao se promet na važnim križanjima po pojedinim gradovima, tako da bi mogli dobiti određene podatke koje ćemo unositi u prometni model. Ti podaci se još uvijek obrađuju, no ja imam neke preliminarne podatke koje mogu podijeliti sa vama i slušateljima, a to je možda jedan od najbitnijih podataka je modalna raspodjela, odnosno koja sredstva mobilnosti koriste građani na uzorku recimo od 2568 ispitanika, imamo 55%, znači 55% naših građana koristi osobno vozilo. Svega 27% su pješaci, 5% biciklisti, 4% korisnici javnog prijevoza, 8% željeznica. Kada to uspoređujemo sa nekim razvijenim, ako se tako volimo uspoređivati, jel, sa nekim razvijenim gradovima kao što su recimo u Njemačkoj ili Stuttgart ili Berlin i tako dalje, već kod njih je već sada udio vozila osobnih automobila manji od 40%. I još uvijek je to previše. Dakle, na temelju ovoga vidimo određene uzorke ponašanja. Naravno, ovdje ne želim reći niti okriviti, a vi koristite vozila, znači to je isto jednostavno i stanje sustava koje je tako. Dobro, ali mislim, kako riješiti u našem gradu, mislim, 7 i na 5, 10 minuta, jel? E, onda ćemo koristiti neke jednostavnije oblike mobilnosti. Znači, bicikl. Tako je. Znači, sad ćete pitati, možda nemamo dobru biciklističku infrastrukturu.
Apsolutno, jel? Znači, čak ona i nije loša, ali tako će se ona, kao takva će se definirati u strateškom dokumentu studija prometnog razvoja. Dobro, ali imamo i ostala godišnja doba. Kako ćemo se voziti po zimi biciklom? Po zimi nećemo. Znači, zimi tada ćemo koristimo svoj osobni automobil, jel? Dalje ćemo moći, pa moći ćemo pješačiti, ne, naravno, i moći ćemo koristiti javni prijevoz koji isto... Čini mi se to kao velika, velika stvar za naše građane. Jedno veliko buđenje svijesti, jel očito ovih 55%, ako je istraživanje to pokazalo, mislim da će biti onako veliki posao pred vama. Ok, predlažem još jednu pauzu. Here I am waiting, I'll have to leave soon, why am I... Emisiju Gost dana donosi vam Trend Radio 106,9 i 102,1 MHz. Dobrodošli u zadnji dio emisije Gost dana. Ovog jutra smo uz gospodina Krunoslava Kralja, inače voditelja studije prometnog razvoja Karlovačke županije. U samom zadnjem ovom dijelu, evo, možemo li čuti što smo, koliko ste novca otprilike potrošili i što ste sve napravili do sada, što planirate napraviti do isteka, evo, ovog projekta? Pa da, do sada su vezano za provedbu projekta podnesena ukupno 4 zahtjeva za refundaciju od iznosa negdje oko 750.000 kuna. Ono što nam nadolazi su zadnje isporuke studije, dakle, također još određene medijske aktivnosti i radionice sa dionicima. Možda ovdje bih htio naglasiti da je kroz cijeli projekt maksimalan trud uložen u uključivanje svih dionika. Dakle, kada govorimo o prometnom sustavu Karlovačke županije, naravno, jasno je da se to tiče svih nas, pa upravo zbog toga smo konstantno radili i medijske aktivnosti, a isto tako radionice sa dionicima. Nama su, dakle, dionici i gradovi, odnosno upravni odjeli za prostorna planiranja u gradovima, općinama, jel, tako dalje. No, naravno, i fokus svega toga su naši građani koji će biti korisnici svega onoga što će biti definirano i što će se razvijati u narednom periodu, jel? Uh-huh. I upravo zbog toga smo uključili naravno naše stanovnike putem ankete, koja je bila online anketa, koju smo maksimalno pokušali njenu vidljivost povećati kroz našu Facebook stranicu, kroz naše web stranice, kroz tiskane medije. I zbilja odaziv je bio odličan, iako je bilo u projektnom zadatku nekako zadano da bi jedan reprezentativan uzorak bio svega nekih 600 do 700 anketa. Mi smo kupili preko 2500 anketa i s obzirom da je taj anketni upitnik prilično dug i prilično dosadan, to moram reći, zbilja se pokazala se jedna svijest građana koji su zbilja to riješili, ostavili neke svoje vrlo konstruktivne komentare. Jel? Uh-huh. Tako da se možda sjećate nečega? Dajte još 5 kružnih tokova. Znam da je to jedno bilo, ali do velim, to je samo jedno mišljenje, naravno, ali eto. I ono je... Prvo, kružni tok uvijek dobro dođe. Da. Da li ga mi koristiti ili ne? Dobro, da, izvolite. Tako da, zbilja, smatram da do sada smo dosta ispravno uključili sve dionike i smatram da to ispravan put za jedan takav dokument, jel? Dakle, dotakli smo se i tog dijela. Ono što me zanima, gdje se građani mogu informirati sve, osim kod vas u razvojnoj agenciji Karla, postoje još neki sigurno putevi. Naravno, dakle, pošto je koordinacija svih aktivnosti u razvojnoj agenciji Karlovačke županije, naravno se mogu obratiti meni kao voditelju projekta sa svojim prijedlozima, sa svojim pitanjima na kontakte razvojne agencije. Također tu je i Facebook stranica projekta. Ne znam adresu na pamet, ali ako se u Facebooku piše studija prometnog razvoja Karlovačke županije, dakle, lajkajte stranicu, biti ćete... Odmah ću vam izbaciti, sve sam provjerila. Da, onda će odmah od onog prvog datuma će vam kronološki, praktički ćete vidjeti što se odvijalo u projektu. Naravno, i tu možete ostavljati neke svoje komentare i da pače, sudjelujte. Evo, na samom kraju današnje naše emisije, ono što me zanima je što biste savjetovali građanima? Kakvu poruku za kraj? Vaše osobno razmišljanje. Nešto na što ćemo se morati očito priviknuti u neko dogledno vrijeme, to smo shvatili kroz ovu današnju našu temu, ali ta prilagodba
nešto što nam je nametnuto, uvijek nam najteže pada. Točno. Pa evo, par nekih riječi o tome. Točno, da. Sve što se nameće na silu, naravno da to je grbav put do ostvarenja takvog nekakvog cilja. Ali ovdje, po meni, ako sagledamo aspekt zaštite okoliša, ako sagledamo ono što ostavljamo sljedećim generacijama, a prilično je jasno i već na sve trube se čuje da promet je izuzetno veliki zagađivač okoliša, a postoje rješenja koje taj utjecaj na okoliš mogu smanjiti, ne vidim razloga zašto se ne bi tome okrenuli. S druge strane, uvijek najveći neprijatelj svega toga je neinformiranost. Jel? Znači, po meni, apsolutno krenuti sa edukacijom, sa podizanjem svijesti o održivim načinima mobilnosti, o urbanoj mobilnosti, o korištenju energetski puno učinkovitijih prometala kao što su i jednostavni oblici mobilnosti, pješačenje, i biciklizam, i javni prijevoz naspram osobnih automobila. Dakle, dovoljno je samo da sagledamo to da onaj okoliš koji ćemo staviti i onu prirodu koju ćemo staviti sljedećim generacijama da bude boljem stanju nego što je sada. S jedne druge strane, tipa ne kupujete automobile, dižete kredite, ne zadužujete se, a uštedit ćete neki novac, a u isto vrijeme zaštitite okoliš. Ma naravno. Možemo to gledati sa financijske perspektive, apsolutno. Jel? A nekako mi se to učinilo kao nešto što bi možda eventualno naši građani mogli prihvatiti, ali naravno, tko sam ja ovdje da sudim. Hvala vam lijepo na današnjem Hvala na pozivu. Gostovanju u emisiju Gost dana. Ono što želim na samome kraju reći, puno sreće u daljnjem radu i naravno puno uspjeha i nadam se da nećemo previše patiti, da ćemo se skupa prilagoditi. Hvala vam, hvala također. Hvala vama.